takmičenje, znači finale Kupa Srbije za juniore. Naši takmičari su ostvarili odlične rezultate na kraju ove sezone. Ovo je bilo posljednje takmičenje na stazi. Znači Milica Zeković je zauzela peto mesto sa rezultatom 1:01:34. Treće mesto je izmaklo za 17 stotinki. A najbolji rezultat je ostvario Marko Nikolić, koji je bio treći, popravio svoj najbolji rezultat na 1500 metara za 6 sekundi i njegov novi lični rekord iznosi 4:03:53. Milan Zeković je trebao da učestvuje u trci na 10 km, ali zbog povrede ostalih takmičara i malog broja koji su ostali, nije se održalo disciplina 10 km hodanja. Ovi rezultati obećavaju dosta u budućnosti. Marko Nikolić je pokazao da može da se bori sa svim većim klubovima, takmičari iz većih klubova nemaju tako dobre rezultate kao što je Marko Nikolić ostvario sad na ovoj trci. I očekujemo sad u narednom periodu pripreme za kroseve i u novembru mesecu je izborno takmičenje za reprezentaciju Srbije. Kod nas u Beogradu održava prvenstvo Evrope u krosu, 20. prvenstvo Evrope u krosu, i tu će biti izborno takmičenje. Očekujemo da